Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Kosovska vlada donela je odluku da proširi odluku o taksama od 100% i na robu stranih kompanija koje imaju svoje proizvodne pogone u centralnoj Srbiji. Ova odluka doneta je na današnjoj sednici Kosovske vlade, a samo nekoliko sati nakon što su ambasadori Kvinte zatražili potpuno ukidanje taksi. Priština je pre više od mesec dana sa prethodnih 10 podigla na 100% takse na srpske proizvode, međutim, kosovske vlasti su tada usvojile i aneks odluke kojim je dozvoljeno da 10 stranih kompanija sa sedištem u Srbiji plasiraju robu na Kosovu i Metohiji i ne plaćaju takse od 100%. U pitanju su proizvodi kompanije Coca-Cola, HBC, Tuborg, Dukat i Gemalto, koja se bavi zaštitom podataka. Takođe, Priština je od taksi izuzela kompanije Rauch, Henkel, fabriku za proizvodnju gaziranih i negaziranih sokova Fluidi iz Preševa, kao ni Gorenje, Megl i Jafu, koja je u vlasništvu Kappa Star grupe. Ambasadori zemalja Kvinte u Prištini, Sjedinjene Američke Države, Nemačke, Francuske, Velike Britanije i Italije pozvali su kosovske vlasti da ukinu uvećane takse na srpske proizvode kako bi se ustupilo mesto dogovoru sa Beogradom, piše Koha Online. Austrijski kancelar Sebastian Kurz s druge strane istakao je u intervjuu Tanjugu da očekuje dalji napredak u dijalogu Beograda i Prištine, što je preduslov za proces približavanja Evropskoj uniji, te naglašava da je Beč za ukidanje taksi koje su uvele prištinske vlasti. Staropazovački odbornici usvojili su budžet opštine za narednu godinu, projektovana 4,3 milijarde dinara, od toga 2,8 milijarde dinara iznose prihodi i primanja, a prihodi od drugih izvora finansiranja više od 1,5 milijarde dinara. Izgradnja pešačko-biciklističke staze od bazena u Novoj Pazovi do Novopazovačke ulice Miloša Obilića, izgradnja novog parka u Novoj Pazovi do gradnja objekta predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi, stavke su u budžetu koje su izazvale najviše reakcije odbornika. Imenovana je i direktorka Staropazovačkog doma zdravlja. Ovu funkciju u naredne 4 godine vršit će Snežana Tabaković, lekar opšte medicine. Usvojen je i predlog odluke kojom se van snage stavlja odluka o poveravanju na upravljanje kompleksa bazena u javnoj svojini. Bazen bi trebalo da se poveri privatnom preduzeću, odnosno investitoru, ali uz uslove poslovanja. Na sednici su između ostalog usvojeni programi poslovanja nekoliko javnih preduzeća za narednu godinu, finansijski plan ustanova i mesnih zajednica. Sastanak stručnih timova koji rade na prevenciji zavisnosti od interneta u okviru projekta Odaberi mudro, odmeri pametno, održanje u prostorijama Crvenog krsta u Staroj Pazovi. Na poslednjem sastanku u ovoj godini predstavljen je celokupni izveštaj o projektnim aktivnostima koje su realizovane i preduzete, kao i rezultati od kojih je došlo, do kojih je došlo obučavanjem saradnika i prenošenjem znanja na prosvetne radnike i učenike o važnosti bolesti zavisnosti od interneta. Takođe, određene su aktivnosti kojima će se i u 2019. godini nastaviti pomenuti projekat. Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova svake godine trudi se da obraduje mališane svojih članova za novogodišnje praznike, pa će tako biti i sutra 29. decembra sa početkom u 12 časova u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi, kada je organizovana podela paketića uz prigodan novogodišnji program. Sutra nas očekuje oblačno, ponegde sa slabom kišom, vetar slab i umeren na istoku, povremeno jak severozapadni, jutarnja od minus 1 do 6 stepeni, najviša dnevno od 5 do 10. Informacijom o vremenu završavamo vesti za poslednji petak u ovoj godini. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.